قل هذه سبيلي أدعو إلى الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين رضوان الله تعالى علينا وعليهم أجمعين ثم ما بعد واجنا براتشو بوشتواني مايكي سيستر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Allahu Đelešanuhu pripada svaka vrsta hvale i zahvaljujemo mu se zbog toga što nam je on omogućio da nastavimo ovu našu vrijednu aktivnost, a to je druženje sa najboljom generacijom, druženje sa najboljim ljudima, jer čovječanstvo ima potrebe za uzorima. I zato je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala slao najbolje uzore u svakoj generaciji da bi se ljudi i mase povodile za njima. Jer ako nema jedno društvo i jedna zajednica prave uzore, uzori koji će voditi društvo i predvoditi ih u hajru i u dobru i koji će ih tjerati i podsticati da se natječu u dobru, u karakteru, u moralu, u poštenju i u vrlinama, onda će njihovo mjesto zauzeti drugi uzori, ali uzori u zlu i imami u zlu, u zabludi, u neradu. Jer uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala spominje da postoje imami ili vođe, predvodnici koji vode ka hajru i ka uputi, وَجَعَلْنَاهُمَ إِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Mi smo ih učinili imamima i vođama koji su ljude upućivali našom dozvolom i našom odredbom. Upućivali su i na hajr, na dobro, na istinu. A također spominje i drugu vrstu imama, drugu kategoriju imama, vođa. Pa kaže za faraona i njegovu skupinu i kategoriju koja pripada faraonu, kaže وَجَعَلْنَاهُمْ أَئِمَّةً يَدْعُونَ إِلَى النَّارِ Mi smo ih učinili imamima, vođama koji pozivaju ka vatri, koji vode prema vatri, prema Allahovoj, Đelešanuhu, srđbi, i oni su također imami, Kur'anom tako nazvani. I zato je jako bitno, braćo moja, da mi imamo dobre uzore, da imamo ove uzore u knjigama, a to su prije svega Allahovi poslanici. Zato Allah Dželešanuhu u Kur'anu na mnogim mjestima spominje priče o svojim poslanicima i ponavlja ih više puta. Jednu te istu priču ponavlja više puta. Zar niste vidjeli dok ste čitali Kur'an i dok ste iščitavali prevod značenja na svom jeziku, da Allah subhanahu wa ta'ala jednu te istu priču, priču o Musa'u alaihi salatu wasalam, ponavlja na više mjesta. Onaj ko nema znanja, on će reći ovo je besmisleno, kakva je ovo knjiga? Ne. Ova ista priča na različitim mjestima ima posebne poruke. Ima posebne poruke i posebne naučne i pedagoške i odgojne fajde i koristi pomoću kojih Kur'an odgaja ljudska i vjernička srca. I zbog toga je uzvišeni Allah dželle ve ala i odredio da smo obavezni da vjerujemo u Allahove poslanike, najbolje uzore. Najbolje uzore. A pored ovih uzora iz knjiga koji su na neki način uvijek živi, trebamo da imamo i drugu kategoriju uzora, to su uzori u društvu, u svakoj zajednici, u svakom vremenu i u svakoj branši, na svakom polju. Moramo da imamo uzorite i najbolje ljude. Njihov broj nije velik. Njihov broj nije velik. Jer nemoguće je da svi ljudi budu uzoriti, da svi ljudi budu vođe, da svi ljudi budu predvodnici, da vuku ka hajru, da prednjače.
Ali dovoljno je da postoji u svakoj oblasti i na svakom polju po nekoliko ljudi, po nekoliko pojedinaca koji prednjače, koji ljudima otvaraju put, koji ljudima pokazuju kako treba da se živi. Trebamo da imamo, dakle, uzore i, ili drugim riječima elitu u svim branšama, kada je u pitanju nauka i u svim naučnim disciplinama i podvrstama i u vjerskoj nauci, u šerijetskoj nauci trebamo da imamo prvake među onima koji su se opredijelili da tu za taj poziv. Zatim također trebamo da imamo prvake i u medicini, uzorite lekare, uzorite naučnike i u drugim, dakle, naučnim disciplinama. Jer oni popravljaju stanje onih koji nisu na njihovom nivou. Jer takav je čovjek. On mora za nekim da se povodi. Čovjek je podložan uticaju. Na čovjeka utiču svi oni sa kojima se on druži i u čijem se nalazi prisustvu. Vjerovali ili ne, kao što smo to spominjali nekoliko puta, na čovjeka, na njegov karakter, moral i ponašanje utiču čak i životinje koje nemaju razum, koje ne govore i koje nemaju pameti. I životinje utiču, dakle, na čovjeka. To nas je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem naučio. Pa nam je spomenuo hadisu kod Buhari i Muslima da su čuvari deva, konja i krava grubi. Jer su oni, družeći se sa tim životinjama, poprimili njihova svojstva, njihov narav, snažnost, žestinu i grubost. A također nam spominje da su čuvari ovaca, koja životinje koja je po prirodi blaga i tiha i smirana, oni su mirni, tihi i smireni. E šta onda mislite, kako čovjek na čovjeka utiče? Kako čovjek na čovjeka utiče? I zato mi trebamo, dakle, da imamo uzore i svi mi možemo da budemo uzori i treba da budemo, dakle, uzori. Bez obzira u čemu se nalazimo. Uzori u hajru, uzori u biznisu, prvaci u svim poljima. Na taj način, kada svaki od nas postane uzor u svojoj branši, onda on popravlja svoje kolege. Popravlja ljude koji se nalaze u njegovoj kategoriji i u njegovom poslu. Ako ne budemo imali te, dakle, dobre uzore, onda će njihovo mjesto preuzeti loši uzori. Pa će se ljudi na njih ugledati i onda će na taj način se srozavati društvo u negativnom smislu i stagnirati. Jedan od prvaka, normalno, u svom polju, a to je polje mejdana i polje borbe na Allahovom dželšanuhu putu i borbe za istinu, koji nije imao premca u svome vaktu, jeste svakako čovjek sa kim ćemo večeras, inša Allahu ta'ala, se družiti. A to je Allahov dželšanuhu isukana sablja protiv nevjernika i munafika, to je Khalid ibn Walid radijallahu ta'ala anhu. On je, dakle, čovjek, učitelj, najbolji stručnjak i najbolji vitez islama i muslimana kada je u pitanju polje borbe na Allahovom subhanahu wa ta'ala putu. I vrlo često mi dosta znamo o ljudima iz ove branše koji nisu iz našega ummeta, i o njima znamo koje su bitke vodili, kako su se ponašali, koje su njihove bile borilačke vještine i tome slično, i njihove podvige spominjemo, a vrlo često malo se zna o ovom velikanu, drugu Allahovog poslanika, koji je zaista puno pomogao islam i muslimane za vrijeme Resulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, a i nakon smrti poslanika alaihi salatu wasalam. Khalid ibn al-Walid,
To je čovjek koji je odrastao u poznatoj, uglednoj, imućnoj kući u plemenu Kurejš. Njegov otac je bio Walid ibn Mughira. To je jedan od najuglednijih Mekelija. I kažu da je na Mini za vrijeme hadža, koji se je obavljao i prije propisivanja hadža Resulullahu sallallahu alaihi wa sallam, hadž se obavljao i prije, dakle, objave Kur'ana, jer je to propis koji je bio propisan Ibrahimu, ali je normalno hadž tada bio izmijenjen vremenom, pa ga je Resulullah sallallahu alaihi wa sallam očistio od primjesa različitih novotarija. Na Mini, dok su hadžije boravile, njegov otac Halida ibn Walida nije dozvoljavao da ičija vatra gori osim njegove vatre. Zašto? Da bi on bio jedini taj koji će ugostiti i koji će služiti hadžije u danima Mine i u danima hadža. Takvi su bili Arapi, braćo moja i cijenjene sestre. Kada mi govorimo o Arapima, vrlo često se spominje samo ona loša strana naroda kome je poslat poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Naravno da su oni imali poroka u koje su zapali. U to nema nikakve sumnje. Međutim, oni su imali velikoga kvaliteta i oni su imali sa druge strane velike vrline. I zato je uzvišeni Allah dželešanu između ostalog, a njemu pripada najljepši primjer i on je najmudriji, njegova mudrost je u potpunosti nedokučiva nama, slabašnjima stvorenjima, zato je Allah dželešanu njima poslao Resulullah sallallahu alejhi ve sellem i Kur'an, jer je najlakše bilo upotpuniti plemenitost onih koji su već bili plemeniti i koji su imali karaktere, koji su imali svojih vrlina. Kada je u pitanju održavanje obećanja i ispunjavanje obećanja sa Arapima, nevjernicima u džahilijetu, slabo je ko mogao da se ravna. Kada je u pitanju gostoprimstvo, također slabo je ko mogao sa njima da se ravna, jer su oni ovo svojstvo naslijedili od svoga oca Ibrahima alejhi salatu vesselam. I kažu, kada bi putovali pustinjama, spominje se u knjigama historije, Arapi u predislamskom periodu ne bi odsjedali u dolinama. U nekim nizijama gdje se ne mogu primijetiti, nego bi odsjeli na nekom brdu i uzvišenju i zapalili bi vatru da bi prolaznici, dakle, vidjeli vatru da dođu i da se posluže. Dakle, oni su dali najbolje primjere u historiji čovječanstva kada su u pitanju vrline i kada je u pitanju karakter. I zato je Resulullah s.a.v. imao plodno tlo i od njih je napravio najbolju, dakle, generaciju, kao što je to svima nama poznato. Walid ibn Mughire, otac Halida ibn Walida, on je bio čovjek koji je bio zadojen velikom mržnjom prema islamu i muslimanima. Veliku mržnju je gajao prema islamu muslimanima i u tom duhu je odgajao svoju porodicu, među njima Halida ibn Walida, radijallahu ta'ala anhu. Međutim, Halid ibn Walid, njegova ličnost, imala je jak karakter. Nije se on zadovoljavao sa rahatlukom, koji mu je bio otac priredio. Jer, braćo moja, rahatluk, iako je blagodat, iako je blagodat za one koji znaju da ga iskoriste, rahatluk može da bude i musibet i iskušenje i da negativno utiče na čovjeka. I zato je Omer radijallahu ta'ala anhu govorio: odgajajte djecu u grubim uslovima. Šta to znači? To znači da djeca i generacija treba, koja se odgaja i koja raste, treba malo da osjeti žestinu života, poteškoće i iskušenja. Jer ona generacija koja se odgoji u takvim uslovima, ona se izgradi, ona bude čvrsta, prekaljena. I zato su naši
naši očevi i djedovi bili dakle čvrsti u svom karakteru i u svom dakle i u svojim vrlinama. Međutim, kako je rahatluk dolazio, ta čvrstina u vrlinama je sve bila slabija i slabija, dok nije u potpunosti ponegdje dakle iščeznula. I zbog toga je Halid ibn Walid želio izazove, želio je da se sukobi i da se suoči sa teškim uslovima života u kojem je on živio. Pa je on, radijallahu ta'ala anhu, prije islama zadao velike probleme muslimanima. I u bitci u kojoj je on učestvovao, dakle, u pohodu na Uhud, kao što je opće poznata stvar, nećemo detaljisati, on je bio glavni razlog i glavni sebeb da bude ranjen Resulullah Muhammed sallallahu alaihi wasallam i da ugrozi sigurnost poslanika Muhammeda alaihi salatu wasalam, da razbije redove muslimana i da nanese muslimanima težak poraz i da muslimani imaju gubitak od 70 šehida od najboljih ljudi. Zatim, on je učestvovao i u pohodu na Medinu sa savezničkim vojskama koja je brojila 10.000 vojnika iz cijelog arapskog poluotoka. On je također predvodio konjanicu u pohodu na Handek, kada je Resulullah sallallahu alaihi wasallam branio Medinu sa Handekom, sa velikim dakle kanalom kojeg je iskopao sa jedne strane Medine, i to je bila jedina pristupačna strana Medini. Ostale strane koje su okruživale Medinu su kamenjar, to su ostaci vulkana, ogromno crno kamenje, i sa tih strana nije mogla vojska da dođe. Jedna je strana bila otvorena prema Medini i Resulullah Muhammed sallallahu alaihi wasallam je prekopao, iskopao ogromni kanal i na taj način se Allahom dželešanuhu dozvolom zaštitio. Kada su pitali najpoznatiju kompaniju, u građevinsku kompaniju u Saudijskoj Arabiji danas, koliko im treba da iskopaju toliko dugačak kanal, toliko širok kanal i toliko dubok kanal koliko je bio kanal koji je iskopao Resulullah Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Handek, oni su rekli da im treba uz sva ona sredstva sa kojima raspolažu, mašine i sve ostalo, najsavremeniju otpremu, kaže, treba nam najmanje mjesec dana. A Resulullah Muhammed sallallahu alaihi wasallam je to za desetak dana iskopao sa svojom vojskom. To je jedna od muadžiza koju je Allah dželle šanuhu dao Resulullah Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Na toj bitci i u tom pohodu Halid ibn Walid također je nevjerničku konjanicu predvodio, ali Allah dželle šanuhu je u ovoj bitci pomogao svoga roba, uzdigao vojsku Resulullaha Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i porazio savezničke skupine i vojsku u potpunosti, i poslao vjetar i vojsku koju oni nisu vidjeli, koja ih je u potpunosti razbila i napravila opće rasulo dakle u njihovim redovima i safovima. Zatim, kada je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem htio da obavi umru, mi dobro znamo da je pokušao da obavi umru u godini Hudejbije, to je 6. godine po hidžri, pa nije uspio tada, nisu mu dali tada nevjernici Kurejšije da obavi umru. Onda je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem napravio savez, dogovor, sporazum, mirni sporazum, i Resulullah ga je ispoštovao. Jedan od uvjeta, dakle, tog ugovora bio je da će Resulullah obaviti umru na kada. Da će nadoknaditi tu umru u narednom periodu ili naredne godine. Pa je Resulullah ispoštovao to svoje obećanje, odnosno ispoštovao je tu tačku
ovoga ugovora i obavio je umru naredne godine prije nego da Mekka bude osvojena. Halid ibn Walid radijallahu ta'ala anhu u tom periodu nije mogao da gleda Resulullaha i muslimane kako ulaze u Mekku, kako obavljaju umru, kako slobodno ulaze u tom mirnodopskom periodu, nije mogao da ih gleda, nego je izašao tada iz Mekke, jer nije mogao da pretrpi po sebi ili po njemu, kako je on to smatrao, taj poraz, da oni koje je on smatrao neprijateljima, uđu mirno i tiho, bez otpora u njegov grad. Međutim, nije prošlo puno vremena, a razum ovog oštroumnog čovjeka je prevagao i prevagnuo onde gdje treba. I znajte, braćo moja draga, razboritost i razum kod čovjeka koji ima vrline, koji ima dobru osnovu, koji ima čistoće, koji ima karaktera, koji ima dobrote, on će uvijek prevagnuti. I neće Allah dželle šanuhu dozvoliti da čovjek koji ima hajra u sebi, koji ima također razum da razmišlja i da rasuđuje, da ode sa ovoga svijeta, a da se ne vrati Allahu Žešanu i da ne primi islam i da Allahu Žešanu ne bude, dakle, pokoran. To mi viđamo svakodnevno u našim životima. Brat Halid ibn Walida, koji je ranije primio islam, on mu je napisao pismo iz Medine rekavši mu, i ovo je jako bitno, braćo moja i cijenje sestre, koristiti pravi uslub, pravi metod u komuniciranju sa ljudima i u pozivanju ljudi ka Allahu dželešanuhu. Rekao mu je, između ostalog, o brate moj, ne mogu da shvatim da ti tako pametan, tako razborit, tako oštrouman, kome Allah dželešanuhu dao velike intelektualne sposobnosti, da još nije shvatio da je islam hajir i da je islam istina i da još nije osoba kao ti primila islam. Tebi priliči samo islam. To je presudilo. I to je, dakle, njemu bilo dovoljno da razmisli o suštini, da lažna božanstva koja je obožavao niti koriste, niti donose štetu, niti štete, već niti mogu nekome, dakle, nauditi, već normalno su lažna božanstva koja ne zaslužuju sa takvim nedostacima da budu obožavana. On je primio islam i znate šta mu je Resulullah s.a.v. rekao kada ga je sreo u Medini, rekao mu je: o Halide, hvala Allahu Žešanu koji te je uputio. I kaže mu: ja sam vidio da si ti pametan čovjek, da ti imaš pamet i razum. I kaže: znao sam da će te tvoj razum, tvoja razumnost i tvoja oštroumnost dovesti do islama, da ćeš primiti islam. Nisam u to uopće sumnjao, jer znao sam da si pametan čovjek. Zatim, spomenut ćemo samo nekoliko velikih bitki u kojima je učestvovao Halid ibn Walid, Allahova dželle šanuhu sabla, kako ga je Resulullah Muhammed sallallahu alejhi ve sellem nazvao i sa kakvom je on hrabrošću, dakle, raspolagao. Bitka na Muti, kada je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem poslao 3000 vojnika da pokaže susjednome carstvu, bizantijskome carstvu, Rimljanima, da je Resulullah faktor i da se sa Resulullahovom sallallahu alejhi ve sellem vojskom nije poigravati i njegovom zajednicom. Resulullah je u Medini odredio 3 emira, trojicu vojskovođa, pa je rekao: vaš vođa je Zejd ibn Harife, pa ako on pogine, neka na njegovo mjesto dođe Džafer ibn Ebi Talib, a ako i on pogine, onda neka ga naslijedi Abdullah ibn Rawaha. I onda su otišli ashabi Resulullaha sallallahu alaihi wasallam sa ovom oporukom Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Kada su se sreli licem u lice,
sa ogromnom vojskom koju je Hirakl pripremio i poslao 100.000 vojnika. 100.000 vojnika naspram vojske koja je brojala samo 3.000 boraca. Zamislite ovu borbu. I zamislite ova dva, dakle, tabora. Kada bismo racionalno dunjalučki gledali i mjerili, nisu muslimani imali nikakve šanse da pokušaju da uđu i da se bore sa ovako brojnijim neprijateljem. I onda su se muslimani i uplašili donekle, pa je onda Abdullah ibn Rawaha rekao: o ljudi, čega se plašite? Zar nije ono što vi želite šehadet na Allahovom dželešanuhu putu, da budete šehidi? I kaže: znajte da se mi ne borimo i ne možemo pobijediti našeg neprijatelja sa brojnošću, niti sa našom opremom, jer mi se borimo protiv naših neprijatelja sa našom vjerom, sa našim ubjeđenjem. I zaista je to tako. Zaista je to tako. I kaže: šta vi očekujete? Mi imamo jedno od dva dobra koje nam je Allah dželešanuhu obećao. Ili ćemo pobijediti, ili će nas Allah dželešanuhu počastiti šehadetom na Allahovom subhanahu wa ta'ala putu. To ih je ohrabrilo, pa su se hrabro borili muslimani u ovoj dakle bitci. Zaid ibn Harife je nakon određenog perioda poginuo i šehadetio, pa je Bajrak preuzeo Džafer ibn Ebi Talib, koji je također Allahu dželešanuhu dušu ispustio u ovoj bitci. Za njega je Resulullah rekao da je on ptica koja će leteti po džennetu do sudnjega dana, odnosno prije sudnjega dana će njegova duša biti u džennetu u obliku ptice i leteće gdje god hoće, dakle u džennetskim prostranstvima. Zatim nakon njega borbu je predvodio Abdullah ibn Rawaha, dok i on nije svoju plemenitu dušu predao gospodaru svih svjetova. Bajrak je pao. Zamislite, Bajrak je pao, pa ga je uzeo Thabit ibn Akram i onda je razmišljao šta da radi, kome da preda sada Bajrak, jer muslimani uopće nisu bili u zavidnom položaju, pa se je sjetio jedinog čovjeka koji je mogao da izvuče situaciju u kojoj su se muslimani našli. Sjetio se Ebu Sulejmana, a to je Halid ibn Walid, i došao je sa Bajrakom i rekao mu je: o Ebu Sulejmane, preuzmi Bajrak. A Halid ibn Walid mu kaže: ti si preči da ga nosiš, ti si od muhađira, ti si zaslužniji u islamu, on tebi pripada. Pogledajte bratskoga odnosa, punog edeba i punog poštovanja, dakle između braće. Pa je Thabit ibn Akram bio uporan u svom zahtjevu, rekao je: Halide, niko ne može ponijeti Bajrak u ovoj situaciji osim tebe. Pa je Halid ibn Walid preuzeo Bajrak i onda je odmah napravio reformu u muslimanskim safovima. Izmijenjao je pozicije muslimanske vojske. Oni koji su bili naprijed, stavio ih je pozadi. Zatim desnu stranu, desno krilo je stavio sa lijeve strane, a lijevo krilo je pomjerio na desnu stranu. Onda je naredio određenoj skupini muslimana da dođu iza redova i safova i da podižu prašinu, pustinsku prašinu i pijesak, da neprijatelj misli da je došlo pojačanje. Pa je tako i bilo, i onda je nastala pometnja u redovima Bizantijaca i Allah dželešanuhu im je strah ulio u srca, a to je Halidu ibn Walidu, dakle, dobro došlo da on povuče i izvuče muslimansku vojsku iz propasti koja im je dakle
slijedila, da su nastavili da se bore jer nisu mogli da, da se izbore i da nisu imali nikakve šanse sa ovoliko brojnijom vojskom. Pa je Resulullah s.a.v. u Medini, dok su oni još bili u bitci na Muti, Resulullah s.a.v. je komentarisao na osnovu Džibrilovih informacija i na osnovu objave, rekao je, uzeo je zastavu Zaid ibn Harithe radijallahu ta'ala anhu, kaže, sve dok nije pogođen i dok nije poginuo. Zatim je uzeo zastavu Džafer ibn Abi Talib, dakle informisao ih je Resulullah s.a.v. plačući, žaleći ove velikane ummeta, pa dok nije, kaže, i on poginuo. Zatim je uzeo zastavu Ibn Revaha, pa je i on poginuo, radijallahu ta'ala anhu, a onda, kaže, je uzeo zastavu Allahova Žešanuhu Sabla, čovjek koji je Allahova Žešanuhu Sabla, dok pa mu je Allah Žešanuhu dao pobjedu. Dakle, ovo je Resulullah s.a.v. ocijenio kao veliku pobjedu za Islam i za muslimane. Nakon bitke na Muti, Khalid ibn Walid radijallahu ta'ala anhu je također predvodio konjanicu muslimana u osvajanje Mekke. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je povjerio konjanicu svoje vojske da je predvodi na put za oslobađanje najčasnijeg grada, to je Mekke el Mukerreme, časne Mekke, pa je Mekka, kao što znate, osme godine po hidži osvojena. Nakon smrti Resulullah Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Khalid ibn Walid nastavlja da se bori ratovima koji su izbili sa otpadnicima, a to su oni koji su se odmetnuli od Islama i oni koji su spriječili ili odustali da daju zekat, a bili su još u Islamu. Pa je Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu odlučio da se bori protiv njih i došao je kod Khalida ibn Walida, rekao mu je: o Khalida, ja sam čuo Resulullaha sallallahu alaihi wa sallam da je rekao: divan li je Allahov rob Khalid ibn Walid i divan li je on bratstvenik, divan li je on za svoju, dakle, rodbinu. On je Allahova Žešanuhu sablja koju je Allah isukao na zemlji protiv nevjernika i protiv munafika. Ovaj hadis bileži imam Ahmed rahimahullahu ta'ala, a Hejfemi smatra da je on, dakle, vjerodostojan. Pogledajte ovoga hadisa Resulullah s.a.v. kojeg je citirao Ebu Bekr Khalidu ibn Walidu i na taj način ga je podsticao da uzme učešće u borbi protiv otpadnika, protiv Museleme el-Kedzaba, koji je tvrdio da je poslanik, i ostalih ljudi koji se proglasili poslanicima, a također i protiv onih koji su odbili da daju zekat Ebu Bekru, halifi, nasljedniku Resulullaha Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Jedna od najpoznatijih bitaka u ovim sukovima bila je bitka na Jemami, koju je Khalid ibn Walid protiv Museleme el-Kedzaba dobio i na taj način je utahnuo i utišao je, dakle, ovu vatru koju su raspirili, dakle, otpadnici na tlu arapskoga poluotoka. Zatim, nakon toga, Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu šalje Khalida ibn Walida prema Perziji, prema jednoj velikoj civilizaciji, prema ogromnom carstvu, kome nije moglo Rimljansko ili Bizantijsko carstvo ništa, i nisu mogli godinama i desetinama godina da poraze, dakle, Bizantijce. Nisu mogli da poraze Perzijance, jer to je bilo ogromno i snažno carstvo. Poslao ga je Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu da dovrši i da ispuni, odnosno da dovrši posao koji je započeo Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu, jer je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio da će Allah dželešanuhu učiniti da se pocijepa Perzijsko carstvo baš onako kako je Perzijski kralj pocijepao pismo Resulullaha Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kada mu ga je Resulullah poslao, kada je stiglo do njega, on je uzeo iz oholosti, iz svoje žestine, pocijepao je pismo Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem. Kada je to Resulullah čuo, rekao je: da Bog da Allah Žešanuhu pocijepao njegovo carstvo kao što je on pocijepao moje pismo. I to se je dogodilo
na preko dva sebeba ili više sebeba, ali oni koji su predvodili ostvarivanje ovog obećanja Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem bili su Ebu Bekr sa Halidom ibn Walidom i Omer radijallahu ta'ala anhu sa svojim pomagačima. Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala spominje jednu zanimljivu činjenicu i kaže, spominje u svojoj knjizi Fethul Bari, komentarišući Sahihul Buhari, dakle najvjerodostojniju knjigu iz hadisa, spominje jednu zanimljivu priču u ovom kontekstu i kaže da poruka je da uzvišeni Allah Dželešanuhu onome ko ponizi Allahovo Dželešanuhu ime, ko skrnavi Allahovo Dželešanuhu ime i ime poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, Allah Dželešanuhu mu se osveti još na ovom svijetu. I zato prije ahireta. I spominje se kod imama Muslima, u sahihu imama Muslima, da je jedan čovjek vrijeđao Resulullaha Muhammeda sallallahu alaihi wasallam nakon što je primio islam, pa se odmetnuo, vrijeđao Resulullaha i rekao je, govorio je, kaže, ovo što priča poslanik Muhammed, kaže, to je ono što sam ga ja naučio. To on citira ono što sam mu ja prenio od znanja dok sam bio uz njega. I kada je preselio ovaj čovjek i nakon što su ga ukopali, sutradan su ga našli kako ga je zemlja izbacila. I onda su, njegova družina je rekla, ovo je sigurno učinio Muhammed sa svojim drugovima, jer on je njega vrijeđao. Pa su ga ukopali, zakopali najdublje što je moguće. Iskopali su mnogo dubok mezar i grob i zakopali su ga ponovo. Sutra dan kada su osamnuli, našli su njegovo tijelo ponovo na površini zemlje, zemlja ga je izbacila. I onda su oni vidjeli da je njihov trud uzaludan i ostavili su ga tako da truhne na površini zemlje i da širi, dakle, neugodne mirise, da širi neugodne mirise u svom okruženju i okolini. Takav je kraj onih koji vrijeđaju Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve sellem još na dunjaluku. I spominje Ibn Hajar primjer Kisre, kaže, on je ponizio Resulullahovo ime i ponizio je Allahovo ime, pa je pocijepao i Allah Dželešanuhu je odredio da na taj način doživi, dakle, da njegovo carstvo propadne. A Hirakl, bizantijski kralj, koji je bio mnogo oštroumniji i mnogo bolji, on je čak, kada je došlo pismo Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem do njega, on ga je pročitao svojoj sviti. Pročitao ga je svećenicima ili sveštenicima koji su bili uz njega i svojim savjetnicima i rekao je, ovo je ono što je Bog ili Allah Dželešanuhu što je objavio našem poslaniku Isau alejhi salatu ve selam. Ovo je isti izvor, ovo je izašlo iz istoga izvora. I on je htio da primi islam, pa su ga ovi sveštenici odvratili od toga, jer oni skrivaju istinu od ljudi, jer oni manipuliraju ljudima i u toj manipulaciji opstaju. Jer kada ljudi saznaju istinu, normalno da njihove manipulacije, njihove maske padaju. I onda je Hirakl normalno odustao, poslušao ih je, što u stvari nije normalno, ali nije imao snage da izdrži do kraja, ali je ovo pismo umotao u svilu i stavio ga u zlatnu kutiju. I tako ga je čuvao na visokom mjestu, dakle u svome dvorcu. Kada je naslijedio naredni kajsar vlast, on mu je oporučio da vodi računa o tom pismu. O pismu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i rekao mu je, dok budu ljudi iz naše loze čuvali, pazili, poštovali ovo pismo, kaže, mi ćemo imati vlast. Allah Dželešanuhu će nam dati da imamo vlast i da upravljamo sa ljudima. Kaže Ibn Hajar, nekoliko stotina godina nakon smrti Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, jedan od vojskovođa muslimana sreo se sa tadašnjim bizantijskim kraljom. I onda je ovaj bizantijski kralj htio da mu napravi iznenađenje.
I kaže, pokazat ću ti nešto što će te zadiviti. Kaže, o čemu se radi? On je izvadio, donio je ovu zlatnu kutiju, onda je otvorio iz svilene maramice ili ovaj svilenog materijala, izvadio je pismo i rekao mu je, kaže, ovo je pismo vašeg poslanika Muhameda, kojeg je on poslao mome pradjedu, dakle mome pretku Hiraklu. I kaže, naši vladari iz naše dinastije i iz naše loze su ostavili amanet da čuvamo i da poštujemo ovo pismo. I kaže, dok god budemo poštovali ovo pismo, imat ćemo vlast, bit ćemo na vlasti. I zato mi čuvamo ovo pismo. Pa se ovaj muslimanski vojskovođa zadivio. Zadivio se tom i rekao mu je, mogu li da poljubim to pismo koje je napisao poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. On kaže, ne možeš da ga poljubiš. I nije mu dozvolio da ga ovaj poljubi, pa ga je ponovo dakle ovaj vratio. Šta je poruka? Kaže, mi ovo pismo čuvamo od naših svećenika, jer kada bi oni saznali da mi znamo da je ovo istina i da mi poštujemo i čuvamo riječi Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, oni bi normalno se pobunili, jer to njima nikako ne odgovara. Kaže, poruka je da onaj ko čuva i poštuje Allaha dželešanu, pa makar ne bio musliman, i Resulullaha Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Allah dželešanu će mu dati i ispoštovat će ga na ovom svijetu, daće mu dobro na ovome svijetu. Pa je Halid ibn Walid ostvario riječi Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem i njegovu dovu da će Perzijsko carstvo propasti, i on je 15 bitki, ogromnih velikih bitki, dakle imao za vrijeme Ebu Bekra, to su bile samo 2 godine, zamisli 15. odlučujućih bitki u kojima je on učestvovao i ni jednu nije izgubio. Jedna od najtežih i najznačajnijih bila je bitka Zatu Es-Selasil. Zatu Es-Selasil, to je bitka koja je nazvana bitka koja je imala lance. Zašto se ova bitka tako naziva u historiji? Zbog toga što je Hurmuz, dakle ovaj poznati vojskovođa i vođa u perzijskom narodu, odredio i povezao svoje vojnike, povezao ih je u lance da ne pobjegnu sa bojnog polja, kako bi dakle ustrajali do zadnjega i čvrsti bili. Međutim, ništa im nije pomoglo, jer srca koja su nosili drugovi Halida ibn Walida, ashabi Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, i oni koji nisu bili ashabi, pred njima se, braćo moja draga, nije mogla održati ni jedna vojska. Jer je Resulullah sallallahu, odnosno Halid ibn Walid, govorio, napisao im je pismo, kaže, dolazim vam sa vojskom i sa družinom koja više voli da se sretne sa Allahom dželle šanuhu, koja više voli šehadet nego što vi volite boravak u vašim zlatnim dvorcima. E, toj vojsci koju je Halid ibn Walid sa ovakvim ubjeđenjem, sa ovakvim moralom, nije mogao niko da se suprotstavi. Zatim, kada je došla sezona hadža, jedan jako zanimljiv detalj iz života Halida ibn Walida, on se je nalazio u Iraku. Dakle, više od 2000, možda i više od 2000 kilometara udaljeno od Mekke. Muslimane je na hađu predvodio Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu, halifa muslimana. I u tom periodu je Halid ibn Walid imao odmor, nije imao nekih bitnih sukova. I onda je bilo ostalo samo 2 sedmice do hađa, do Bajrama, do Arefata. I Halid ibn Walid više od 2000 kilometara pređe za 2 sedmice i dođe do Mekke, stigne na Arefat i ne javi se ni Ebu Bekru radijallahu ta'ala anhu, niti se javi svojoj vojci osim nekoliko njih, njegovih dakle užih saradnika, koji su morali znati da je on odsutan, a ostala vojska nije znala da je on odsutan, niti je znao Ebu Bekr koji je bio na hađu. On je otišao, obavio hađ i vratio se na bojno polje, jer to je bio jedini hađ koji je obavio Halid ibn Walid radijallahu ta'ala anhu. Kada je Ebu Bekr čuo za
ovaj put Halida ibn Walida ukorio ga je na jedan blag i lagan i nježan način. Jer morao je da pita halifu, on je njegov izaslanik i on nije smio tako da ostavlja, dakle, vojsku bez izuna halife. Međutim, to je odlučnost našega viteza iz ovoga dersa, to je Halid ibn Walid radijallahu ta'ala anhu, to je samo on, dakle, mogao i niko drugi. Zatim, on je također, nakon što je završio svoju obavezu u Perziji, Ebu Bekr je poslao vojsku prema Bizantiji i odredio je nekoliko vođa, a na njihovom čelu je bio Ebu Ubejde el-đarrah radijallahu ta'ala anhu, to je povjerenik ovoga ummeta na zemlji. Resulullah je za njega rekao da je on povjerenik. To je velika čast i to je veliki stepen i to je velika odlika Ebu Ubejde el-đarraha radijallahu ta'ala anhu. Kada je čuo bizantijski kralj za ovaj pohod Ebu Bekra, on je rekao: izliječit ću ja Ebu Bekrove namjere da više nikada mu ne padne na um da zgazne na prostor koji se približava mojoj zemlji, a kamoli da uđe dakle u moju teritoriju. Pa kada je Ebu Bekr čuo te njegove riječi, odnosno kada je doprala vijest do njega, šta je rekao? On je rekao: izliječit ću ja njegove bubice sa Halidom ibn el-Walidom. Izliječit ću ja njegove nedoumice i njegove nejasnoće i njegova šejtanska došaptavanja sa Halidom ibn el-Walidom. Pa je napisao pismo Halidu ibn el-Walidu da se odmah pokupi i da se priključi vojsci koju je poslao prema Šamu, to jeste prema Bizantiji. A Ebu Ubejdu el-đarrahu je napisao pismo u kojemu objašnjava na najbolji način da treba da prepusti vođstvo Halidu ibn el-Walidu radijallahu ta'ala anhu. A Halid ibn el-Walid također, prije nego stigne, pošalje pismo Ebu Ubejdi i kaže mu: o Ebu Ubejde, ja znam da si ti dostojan i zaslužan tog mjesta kojeg ti je dao Ebu Bekr i ja nisam ovo tražio, ali ti si prvak muslimana, ali obaveza mi je da poslušam halifu i znaj da ću te ja slušati i pokoravati se bez obzira što ću biti ispred tebe u ovom, dakle, u ovom momentu. Pogledajte, ova generacija, braćo moja draga, njihov cilj je bio samo istina. Njihov cilj je bio samo istina, da se pomogne, da pobjedi pravda, da pobjedi istina, a nije bitno da li će pobjediti istina mojim sebebom ili tvojim sebebom. Kao što je govorio Šafija, rahimehullahu ta'ala, volio bih da ovo znanje koje ja imam i koje nosim, da se raširi među ljudima, da ljudi ga saznaju, nauče i da postupaju po njemu, kaže, a da se nikada ne zna da je od mene poteklo. To su normalno dersovi iz rekajka i iz edeba i kako čovjek treba da ima dakle iskren nijet. Ovo je bila ogromna bitka, braćo moja draga. Bizantijci su u njoj poveli 120 dakle hiljada vojnika, a u stvari 200.000 vojnika, a muslimana je u ovoj bitci bilo samo 40.000. Pa je Halid ibn Walid na sebi svojstven način, jer ovo je bilo njegovo polje, on je bio, dakle, prvak i uzor u ovoj branši i u ovoj oblasti i on je pokorio i porazio ovu ogromnu vojsku koja se je našla ispred muslimana u ovom dakle momentu. Dok je još bitka trajala, preselio je Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu i došlo je to pismo do Ebu Ubejde ili do Halida. Neki historičari kažu da je to pismo stiglo do Halida, a neki kažu do Ebu Ubejde, ali bilo kako bilo, ako je stiglo do Halida, po ovoj verziji Halid nije htio da obavijesti muslimane o smrti Ebu Bekra dok ne završi bitku. A Ebu Ubejde također nije htio da obavijesti, po drugoj verziji, ako je njemu stiglo pismo Halida ibn Walida i ostale muslimane o smrti
halife muslimana dok nije bitka završena. Jer jako je bitan moral, braća moja draga, jako je bitan moral u svakom momentu. I u mirnodopskom periodu i u vanrednom stanju. Posebno u vanrednom stanju je bitno, bitni su ljudi koji znaju da podignu moral ljudima i koji neće pesimistički i obeshrabrujući djelovati na ljude. Jer oni koji obeshrabruju, oni koji samo pesimistički pričaju, to su negativne osobe. I u normalnom životu, braćo moja i cijenjene sestre, trebamo se učiti sebe prije svega, a i ostale, da uvijek pričamo lijepu i optimističku priču. Da pričamo o dobru. Jer uzvišeni Allah nam je rekao وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا, i govorite ljudima lijepo. I Resulullah Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je govorio yu'jibuni al-fa'lu wal-kalimatu tayyibatu. Sviđa mi se optimizam i sviđa mi se lijepa riječ. Lijepa riječ. I dobra uvijek ima. I o dobru uvijek treba pričati, a o zlu i lošim stvarima treba pričati samo onoliko koliko je potrebno da bismo ga promijenili i da bismo, dakle, popravili stanje. I pogledajte ovih mudrih ljudi. Zamislite u toku bitke da su muslimani čuli o smrti Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu. Kako bi oni, dakle, duhom klonuli, ali imali su prvake koji su bili ispred njih, koji su na pravi način postupili. Zatim je, nakon što je preuzeo hilafet, Omer radijallahu ta'ala anhu napisao pismo Halidu ibn el-Velidu u kojem naređuje da Halid ibn Walid prepusti vojstvo i prepusti imaret i vođenje muslimanske vojske Ebu Ubejdu el-đerrahu radijallahu ta'ala anhu. Ovdje hoću kratko da se osvrnem i sigurno ste vi čuli, ako ste čitali na ovu temu, odnosno kada ste čitali na ovu temu, da je između Omera i Halida ibn Walida postojalo neko rivalstvo. I ne daj Bože doza mržnje, subhanake rabbi. Halid ibn Walid i Omer radijallahu ta'ala anhu daleko su bili, braćo moja drage cijene sestre, od ovako niskih osobina. I daleko su oni bili od ovakvih motiva, da ovo bude motiv njihovoga djelovanja njihovoga ponašanja. Nikako. I ako hoćemo da shvatimo događaje koji su se dogodili za vrijeme ashaba Resulullaha sallallahu alejhi ve sellem, ne možemo da gledamo na te događaje iz naše perspektive. Iz naše perspektive odnosa. Ne. Jer njihovi odnosi su daleko, daleko bili čistiji. I neki motivi koji postoje danas među ljudima i među rivalima, ti motivi uopće nisu mogli da budu zamislivi, a ne da se dogode između ovih časnih, dakle, ljudi. To su izmišljene stvari. I Omer radijallahu ta'ala anhu je objasnio zašto je smijenio Halida ibn el-Walida u svojoj izjavi u kojoj je on rekao: o ljudi, ja nisam smijenio Halida ibn Walida zato što sam ljut na njega, niti zato što je on izdao, nego sam ja vidio da su se ljudi oslonili i da im je na njega i da im je on postao iskušenje i pobojao sam se da se ne oslone na Halida i njegovu vještinu i njegovo znanje i htio sam da pokažem muslimanima da Allah Žešanuhu daje pobjedu i da ona dolazi od Allaha svemogućeg, a ne od Halida ibn el-Walida. I on je imao čistu namjeru i ispravan postupak radijallahu ta'ala anhu. Međutim, jedno objašnjenje koje je spomenuo šejhul islam ibn Tejmije rahimahullahu ta'ala, koje je jako zanimljivo i koje me puno dojmilo, a prokomentarisao ga je ibn Tejmin u knjizi Es-Sijas Šer'ije, dakle, šerijatska politika, koju je napisao Ibn Tejmije, a komentarisao je Ibn Uthejmin. Kaže Halid Ibn Tejmije, kaže, ako je prvi čovjek muslimana blag, nježan i tako dalje, treba da ima savjetnike za sebe koji je oštriji, koji je žešći, koji je čvršći i tako dalje. I kaže,
I obrnuto, ako je prvi čovjek dovoljno oštar, dovoljno rigorozan, dovoljno strog, kategoričan i tako dalje, treba da ima uz sebe savjetnika koji je blag, koji je nježan, koji je tih, koji je smiren i tako dalje i tako dalje. I kaže, obzirom da je Ebu Bekr bio, normalno ne može se reći da je on bio, da nije bio čvrst, ali je bio blag radijallahu ta'ala anhu. Dakle, takve je prirode bio. On je trebao da ima uz sebe čovjeka kao Halid ibn Walid, kao što je Halid ibn Walid, da dopuni i da balansiraju, dakle, između težestine i blagosti, jer tu je pravda. Kada se izbalansira između strogoće i nježnosti, odnosno blagosti. Zatim, kada je Omer preuzeo hilafet, Omer je znao da je on oštar, da je on strog, i onda još jedan strogi čovjek uz prvoga čovjeka muslimana pobojao se je da ne naprave nepravdu muslimanima i da ne pogriješe, i zato je izabrao Ebu Ubejdu el-đeraha, a smijenio Halida ibn el-Walida radijallahu ta'ala anhu. Mudro razmišljanje po kojem trebaju muslimani da postupaju i na globalnim planovima i nivoima, i također u nižim vidovima organiziranja muslimanske zajednice. Nakon ovako turbulentnog života i života koji je bio pun aktivnosti, pun živosti, Halid ibn el-Walid radijallahu ta'ala anhu doživljava i dočekuje smrt i meleka smrti na svojoj posteli. Da li je iko imao rizičnijih momenata od Halida ibn Walida? Sigurno nije, jer na desetine i na stotine bitki i sukoba je on imao, i svaki od tih sukoba je nosio sa sobom veliki stepen rizika, ali Allah Đelešanuhu nije odredio da on pogine u tim, dakle, sukobima, a to je dokaz da smrt dolazi onda kada Allah Đelešanuhu ti odredi, a ne onda kada ti misliš da ćeš je doživjeti i da će se ona dogoditi. I zato je između ostalog Halid ibn el-Walid dočekao smrt na svojoj posteli i rekao je, ja sam bio prisutan u toliko bitki, kaže, i nema ni jedno parče ili nema mjesta na mome tijelu a da ne postoji rana ili ubod od koplja ili od sablje, ali evo ja ovdje umirem na posteli kao što umiru deve. On je, dakle, smatrao da to nije smrt koja priliči ovakvom junaku, ali je normalno on časno živio, ponosno živio i ponosno je umro. I onda je rekao, da Bog da nikada ne zaspale oči kukavica. Tako je završio ovaj svoj govor Halid ibn el-Walid, što znači da kukavice koje se boje sukoba, dakle, da Bog da nikada ne zaspale i neka znaju da smrt nije onde gdje se plašiš i gdje misliš da će se dogoditi, nego onde gdje Allah subhanahu wa ta'ala odredi. A Omer radijallahu ta'ala anhu, kada je preselio Halid ibn Walid, rekao je, neka se Allah smiluje Ebu Sulejmanu, zaista ono što je kod Allaha subhanahu wa ta'ala je za njega mnogo bolje od onoga što je imao na ovom svijetu. Živio je časno i ponosno i sreo je Allaha subhanahu wa ta'ala srećno. Neka se Allah dželešanuhu smiluje Allahova dželešanuhu sabli Halidu ibn Walidu, ovom velikanu našega ummeta koji je inspiracija generacijama do sudnjega dana, kako se sa kojim stepenom odgovornošću se nosi amanet, bez obzira koje vrste on bio, i kako Allah dželešanuhu onima koji se predaju svom poslu i svojoj obavezi daje velike rezultate i velikoga beričeta, a Halidov primjer je, dakle, najbolji dokaz za to. Molim Allaha dželešanuhu da se smiluje Halidu ibn el-Walidu, molim Allaha dželešanuhu da bude sa njim zadovoljan i da se smiluje svim vjernicima i svim vjernicama, da im oprosti grijehe, i onima koji su živi i onima koji su umrli,
I molim Allah Žešanuhu da nas zajedno sa Halidom ibn Walidom, ostalim ashabima i Rasulullahom sallallahu alaihi wasallam, sastavi u džennetu, u blizini gospodara svih svjetova, u najuzvišenijem perivoju dženneta u Firdeusu. Amin ja rabbel alemin. Hvala Allahu i neka salavat i salam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.